U sali Skupštine opštine Inđija danas su uručene tradicionalne nagrade Sremske privredne komore za posebne poslovne rezultate u 2012. godini privrednim društvima, javnim preduzećima i preduzetnicima. Nagrade su uručene u okviru obeležavanja 15. jula Dana Sremske privredne komore, osnovane pre 38 godina. U konkurenciji privrednih društava nagrađeni su Mesara Sremac iz Inđije, Ekometal iz Vrdnika, Luki Komerc iz Pećinaca i Volvo DOO iz Novih Banovaca. Za najuspešnije javno preduzeće proglašeno je Gas Ruma iz Rume. U konkurenciji preduzetnika za najboljeg u 2012. godini proglašen je Petar Dobrojević ispred Šumskog gazdinstva u Sremskoj Mitrovici. Zemljoradnička zadruga Graničar iz Šida je najbolje preduzeće koje se bavi agrarom, dok posebnu nagradu kao pojedincu koji je dao izvanredan doprinos u ostvarivanju razvoja i unapređenju privrede Srema dobio direktor i vlasnik kompanije Medius iz Nove Pazove gospodin Cviko Krunić. Ono što smo mogli da vidimo iz prezentacije nagrađenih firmi, mi smo se zaista u granicama naših mogućnosti, našeg znanja i naših potencijala u našim firmama protiv te krize borili stalnim investiranjem u svoj razvoj. I to je najvjerovatnije i jedina ispravna formula kako danas opstati na tržištu. Ali sve to što smo mi preduzimali u svojim preduzećima, očito da to nije dovoljno za izlazak celog društva iz krize. Uvek se postavlja pitanje, to otvoreno pitanje privrede, da li država, državni organi, vlada ove države ima snage, ima mogućnosti da donese paket mera koji će ići u smjeru rasterećenja privrede. Na svečanosti dodele nagrada su nastupili učenici i nastavnici muzičke škole Petar Krančević iz Sremske Mitrovice. Nagrade su dodeljivali predstavnici Privredne komore Srema Milan Božić i Đorđe Božić, predsjednik Privredne komore Vojvodine Ratko Filipović, Privredne komore Beograda Milan Janković, kao i predstavnici opština Inđija i Ruma Milan Bodiroža i Goran Vuković.